Mali maturanti popunjavali su liste želja. U spisak su mogli da upišu 20 škola koje bi hteli da pohađaju, a prema tom spisku, broju osvojenih bodova i konkurenciji na pojedinim smerovima, kompjuterski će biti raspoređivani po gimnazijama i srednjim stručnim školama. Konačan raspored učenika po školama biće poznat 5. jula, a upisivaće se u srednje škole 6. i 7. jula. Ove godine đaci su u proseku osvojili 13,27 poena na testu iz srpskog jezika i 10,43 iz matematike. Prošlogodišnja generacija slabije je uradila test iz srpskog jezika sa prosečnih 12,76, a bolje iz matematike sa 12 bodova u proseku. Maksimalnih 20 poena u celoj Srbiji sada je osvojilo 1201 učenik, a iz matematike njih 907. Nula bodova iz srpskog imalo je 176 đaka, a iz matematike njih 398. Učenici koji ne budu raspoređeni moći će 9. jula da predaju novu listu želja za slobodna mesta. Upis u drugom krugu biće 12. jula.